Peti po redu turnir u uličnoj košarci 3x3 biće održan 2. i 3. septembra na školskom terenu iza osnovne škole Vasa Čubrilović. Trener košarkaškog kluba Lider Ognjenka Jovičić rekla je da će se učesnici takmičiti u 9 kategorija. Tako da ćemo ove godine, pored već kategorija, ustaljenih kategorija, svih kategorija, znači i muških i ženskih, od najmlađih, što je mini basket, ove godine imati sportske poligone košarkaške i one za djecu koja ne barataju s loptom pa se možda stide okušati u košarkaškim poligonima. Imaćemo šut za 3 poena, imaćemo šut sa centra, imaćemo u subotu uveče Balkan Latino Party na kojem će nam se pridružiti i gradiški i srbački plesači. Imaćemo kao i prošle godine akciju za one koji nisu najbolji u sportu, odnosno misle da nisu najbolji, pa se možda stide i pokušati. Oni će moći da naslikaju neko svoje djelo kao i prošle godine, da se pridruže akciji jedna slika za ljepši pogled, s tim da ove godine sve slike će biti prosljeđene našoj bolnici, znači gradiškoj bolnici. Također ćemo imati face painting za najmlađe, nagradne igre. Cilj održavanja turnira je, osim afirmacije košarke, prikupljanje sredstava kojima će se kupiti školski pribor za djecu slabijeg imovinskog stanja. Prošle godine je bilo njih 50 koji su primili potpune pakete, plus 2 produžena boravka u osnovnoj školi Vasa Čubrilović i Danilo Borković, kao i odjeljenje specijalne nastave također u školi Vasa Čubrilović. Naša želja je da se taj broj poveća, da dođemo i do škole, u kruške i kupa škole, znači da se proširimo i van teritorija grada. Sad nadam se da ćemo uspjeti, ne možda ove godine, ali svake iduće da će taj broj samo da raste. Kotizacija za mlađe kategorije na turniru je 5 konvertibilnih maraka, a za seniore 10 konvertibilnih maraka. Turnir je rekreativan, turnir je sem toga što je humanitaran i to je naš neki glavni cilj, ali jednako važan cilj je i da potaknemo od najmlađih do najstarijih na aktivnost, da se druže na druženje, da potaknemo gradske klubove na saradnju, da jednostavno pružimo neki lijep primjer. Moram da napomenem, recimo, da su naše nagrade, mi novčano ne nagrađujemo, to svi znaju, ali naše nagrade pokušavaju da produže to što je cilj samog turnira, neko druženje, pa recimo to bude termin u sportskom centru Arena gdje će oni da nastave da budu aktivni ili u sport klubu gdje će također, da ne otkrivam sad zapravo i sve detalje, o sponsorima turnira će se svakako čuti. Iz košarkaškog kluba Lider pozivaju sve zainteresovane da svojim prisustvom podrže turnir i tako pomognu da što više školaraca dobije opremu za novu školsku godinu.